Ramazan nas uči da je, da je to je univerzalna prilika pokajanja. Svi mi imamo grijehe. Svi smo mi grešni. Svi imamo svoje mane. Ali vjernik je taj koji nestaje, nije zadovoljan sa svojim stanjem. Nikada. Nikada neće doći do onoga stupnja da bude bezgriješan. Da se razumijemo. Ali nikada nije zadovoljan sa svojim stanjem. Uvijek ide naprijed. Uvijek pokušava da se riješi onih loših osobina. Ako postoji vrijeme u kome se možeš lakše pokajati Allahu Dželešanu i riješiti se nekih loših osobina i popričati sa svojom dušom, to je mjesec Ramazan. I to je idealna, ja pozivam u ovome sada onaj momentu i sebe i vas, da prije samog nastupanja mjeseca Ramazana, i to je plemenit potez od vjernika, da na par načina onaj donese teubu na sve svoje grije. Prije što uđe u Ramazan. Da što lakše uđe u taj mjesec Ramazan, da bio spreman, pa putem na prije sadake, putem dove, putem sežde, putem kijamu lejla, putem da, ne znam, uradi neko drugo dobro djelo koje će mu olakšati teubu, da kaže: gospodar, evo ja sam udijelio. Gospodar, evo ja sam pomogao. Gospodar, evo ja ti se kajem, nikome ne vidim mimo tebe. Znači, iskren sam u ovoj namjeri. Gospodar, ne dozvoli mi da uđem ni sa jednim grijehom u ovaj mubarek mjesec. Oprosti mi. I ti si od milostivih najmilostiviji. Allah Dželešanu upravo to traži od nas. Nekad šeitan čovjeku priđe i kaže: šta ti stalno istigfar tražiš? Jel ti misliš da će tebi tek tako Allah oprostiti? To je šeitanska zamka. Jeste, Allah će lako oprostiti. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. To je cilj imana, braćo moji, da ti Allah oprosti. O moji robovi, kaže, reci Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, naređuje Allah da se obrati griješnicima. O moji robovi, koji ste se o sebi ogriješili. Znate što znači na arapskom esrafu ala enfusihim? Israf znači pretjerivanje u nečemu. O moji robovi koji ste pretjerali u griješenju, znači dogušli ste u griješenju. La taqnatu min rahmetillah. Nikada nemojte gubiti nadu Allahu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah će sve grijehe oprostiti. To je cilj. Da upravo shvatiš gdje je lijek. Gdje trebaš. Allah dželle šanuhu naprotiv. Se srdi na roba koji ostavi istigfar. Srdi se na roba koji prestane da ga pita. Ali šeitanska zamka zna da bude upravo u ovome grmu, da kaže: ma daj ti se, griješiš pa teuba, jel? Pa još šta drugo, brate moj? Još šta drugo nego griješiš pa teuba? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada bi vi prestali griješiti, Allah bi vas uništio, doveo narod koji griješi i koji se kaje. Jeste, ja griješim, ali se kaje. Wa khairul khata'ine tawabun, kaže sallallahu alejhi ve selleme, najbolji griješnici su oni koji se kaju. To su ti Allahovi robovi. I Allah Dželešanuhu mudri, njegovo jedno od plemenitih imena je Tawwab, onaj koji puno prašta. Upravo zbog toga što Allah Dželešanuhu znao da će stvoriti griješne robove, koji će se kajati, i Allahovo ime će upravo biti onaj koji puno prašta, kako bi tim griješnim svojim robovima oprostio.